做点。Dame i gospodo, poštovani posjetioci, eselamu alaikum. Dobrodošli na promociju knjige Prijepolje u prošlosti i sadašnjosti autora doktora Nadira Dacića, a koju organizujemo u okviru obilježavanja 11. maja Dana Bošnjačke nacionalne zastave. Bošnjački nacionalni blagdani utvrđeni su odlukom Bošnjačkog nacionalnog vijeća na 3. redovnoj sjednici vijeća, održanoj u Novom Pazaru 11. maja 2004. godine. I tradicionalno svake godine vijeće ih obilježava širom Sandžaka. Obilježavanje ovog blagdana počelo je stručnim predavanjem u Sjenici i Novom Pazaru kako pokrenuti skrivene potencijale naše djece, koje je održao dr. Ranko Rajović. Večeras smo ovdje, u Prijepolju, gdje smo prije promocije knjige prisustvovali otvaranju izložbe Sjenica 2021. 10. maja u Novopazarskom kulturnom centru organizovat će se promocije projekta i monografije Nacionalno blago Bosne i Hercegovine sa početkom u 20 časova, kada će u umjetničkom dijelu programa učestvovati eminentni umjetnici prvakinje opere i drame Narodnog pozorišta u Sarajevu. Specijalni gost promocije bit će Ensar Berber, predsjednik fondacije Mersad Berber iz Zagreba. 11. maja održat će se centralna svečanost koja počinje ispred Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Događaj će početi u 19 časova tradicionalnim podizanjem zastave Bošnjaka na Jarbu. Za 19:30 časova planiran je defile učesnika smotre Bošnjačkih narodnih igara, a ta manifestacija održat će se u 20 časova kod Sevilja. Na ovoj promociji prisustvuju predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća doktorka Jasmina Curić, potpredsjednik vijeća Muhedin Fjuljanin, predsjednik izvršnog odbora vijeća profesor dr. Fahrudin Maglić sa članovima, potpredsjednica opštine Prijepolje Samira Ćosović, a o knjizi će govoriti naši uvaženi gosti profesor Said Šabotić i Ulvija Mušović.
A sada pozivam predsjednicu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, doktorku Jasminu Curić, da nam se obrati. Poštovana predsjednice, izvolite. Selam aleikum i dobroveče. Drago mi je što sam večeras ovdje među vama i drago mi je što imam prilike da vam se večeras obratim. Prije nego što kažem bilo šta o značaju knjige na čijoj promociji večeras učestvujemo, želim da kažem i nekoliko riječi o Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Naime, u okviru obilježavanja 11. maja, Dana Bošnjačke nacionalne zastave, širom Sandžaka se organizuju razne manifestacije, pa je i ovaj večerašnji skup, kako i izložba slika u vašem kulturnom centru, tako i promocija ove knjige, dio programa obilježavanja 11. maja, Dana Bošnjačke nacionalne zastave. Kao što znate, Bošnjačko nacionalno vijeće postoji već 3 decenije i ulazi polako u 31. godinu svog postojanja i za ovo vrijeme dosta je rezultata koje smo ostvarili, ali još mnogo je poslova pred nama. Vijeće radi u skladu sa zakonom, kroz institucije sistema i cilj nam je očuvanje identiteta Bošnjaka i rješavanje statusa Bošnjaka, statusa Sandžaka i boljeg položaja Bošnjaka, zapravo boljeg života svih građana Sandžaka. Trudimo se da u okvirima svojih nadležnosti poštujemo kako Bošnjake, tako i sve narode koji žive u Sandžaku. U Sandžaku žive pored Bošnjaka Srbi, Albanci i ostali narodi i trudimo se da te naše veze očuvamo, da one budu što čvršće, što jače i da to zapravo predstavlja simbol Sandžaka. Svjedoci smo da i pored 3 decenije našeg djelovanja i naše borbe i dalje se suočavamo, nažalost, sa kršenjem ljudskih i manjinskih prava, i dalje se suočavamo sa diskriminacijom Bošnjaka i to je zapravo nešto što nam oduzima vrijeme i energiju i utiče na naš rad na onim suštinskim identitetskim pitanjima. Zapravo i ako ovdje u Prijepolju su neki nemili događaji obilježili zadnje vrijeme, kao i što sami znate, prizivanje genocida, zatim veličanje ratnih zločinaca i svega onoga što naš mir remeti i naš dobar suživot ovdje u Prijepolju, mi radimo i trudimo se da naše dobre odnose očuvamo i da dalje se ovdje u Sandžaku ponosimo sa dobrim međuljudskim i međuetničkim odnosima. Ono što bih naročito ovom prilikom želela još da kažem, ne da bih nekog kritikovala, već da bismo zajednički neke ovdje izazove sa kojima se susrećemo ispravno definisali i da bismo zajednički našli rješenja na te izazove, to je odnos lokalnih samouprava prema Bošnjačkom nacionalnom vijeću i nešto na čemu mi zajednički treba da radimo i nešto što zajednički treba da ispravljamo. Odnos lokalne samouprave Prijepolje prema Bošnjačkom nacionalnom vijeću je u zadnje vrijeme na nivou koji mi smatramo da treba biti bolji. Zapravo imamo dosta nekih zajedničkih slučajeva koje moramo ispraviti. Ignorantski odnos lokalnih samouprava prema Bošnjačkom nacionalnom vijeću ne zaobilazi i ovdje Prijepolje.
Svjedoci smo da se od 8 osnovnih škola u Prijepolju ni jedna ne nosi naziv koji nečim postiče ili promoviše identitet Bošnjaka. Zatim, historijska ploča na Fatihovom mostu je također slučaj o kojem bismo dosta trebali da pričamo i da govorimo. Također, naši dopisi upućenih lokalnim samoupravama često ostanu bez odgovora i to je nešto na čemu mi moramo zajednički raditi i nešto što treba zajednički ispravljati. Opet kažem da sam ja tu da vas sve zajednički zamolim da radimo na boljim odnosima, kako na boljim odnosima institucija prema Bošnjačkom nacionalnom vijeću, tako i na boljim međunacionalnim i međuetničkim odnosima. Večeras želim da kažem i to da smo mi iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća želeći da svoj rad bude da se još jače osjeća ovdje u Limskoj dolini otvorili ured Bošnjačkog nacionalnog vijeća, posebnu pažnju, logistiku i podršku nacionalnim pitanjima daju nam i naši vijećnici iz ovog kraja, dr. Nadir Dacić, koji svojim aktivizmom zaista doprinosi očuvanju identiteta Bošnjaka i boljem položaju Bošnjaka u ovom kraju, zatim Edwin Jejna i svi vi koji svojim projektima i svojim idejama i vi iz nevladinog sektora doprinosite očuvanju identiteta Bošnjaka. Ono što bih još želela da kažem večeras, imam rijetko priliku da se obratim u Prijepolju i eto, iskoristit ću malo, nadam se da mi nećete zameriti. Poseban akcenat i pažnju ove godine posvetit ćemo popisu stanovništva. Popis stanovništva je jedno od primarnih pitanja Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Smatramo da je popis koji je 2011. održan nije dao ni približno realnu sliku nacionalnoj strukturi, posebno ovdje u Prijepolju, Priboju i opštinama Limske doline. Mi smatramo da postoji mnogo dokaza i činjenica koji govore u prilog ovoj konstataciji da je Bošnjaka mnogo više u ovim opštinama nego što su to rezultati popisa pokazali u 2011. godini. Mi ulažemo mnogo napora i bit ćemo partner Nacionalnoj republičkoj agenciji za statistiku u ovom procesu popisa i nadamo se da ćemo zajednički sljedeći popis uraditi onako kako treba i da ćemo pokazati realnu statistiku i realnu nacionalnu strukturu stanovništva ovdje u vašim opštinama. Ovom prilikom želim da kažem da se još jedan puta zahvalim doktoru Nadiru Daciću na njegovom aktivizmu, na njegovom trudu i zalaganju u očuvanju identiteta Bošnjaka. Njegova knjiga Prošlost i sadašnjost Prijepolja ne samo da je značajna za Bošnjake ovog kraja, već i za sve građane Sandžaka, jer ona zapravo promoviše one naše najvažnije vrijednosti, a to su dobri multietnički i multinacionalni odnosi. Ovom prilikom želim još jednom da sve vas srdečno poselamim i da vam čestitam jedan od najviših blagdana Bošnjaka, 11. maj, Dan Bošnjačke nacionalne zastave. Želim da tu zastavu i taj naš bajrak svi ponosno, uspravno dižemo, jer ona simbolizuje mir, slobodu i dostojanstvo. Želim vam još jednom sretnu sadašnjost, sretnu budućnost. Ostajte mi sretni i uspješni. Hvala još jednom. Zahvaljujemo se predsjednici, a sada ćemo početi sa promocijom knjige, o kojoj će nam prvi svoje mišljenje reći uvaženi profesor Said Šabotić, koji je ujedno i recenzent knjige. Iz obimne biografije gospodina Šabotića izdvajamo. Profesor je na Filozofskom fakultetu u Nikšiću. Učestvovao je na brojnim naučnim skupovima u zemlji i inostranstvu. Autor je više od 50 radova iz oblasti historije, većeg broja recenzija, predgovora i pogovora. Koautor je 3 udžbenika za osnovnu školu i gimnaziju. Tako dalje. Bujrum, profesor. Hvala.